U novostima TVK3 u 18.45 gledajte. Novi rekord u broju zaraženih, u Republici Srpskoj 121 pozitivnih, u Federaciji BiH 123 pozitivne osobe. Haotično stanje u Beogradu, demonstranti sinoć upali u skupštinu i sukobili se sa policijom, desetine povrijeđenih. Vučić poručuje, ekstremisti napali Narodnu skupštinu, u buduće jače mjere za Beograd, ali vjerovatno bez policijskog časa. Osman Mehmed Agić Osmica svoju diplomu proglasio tajnom. Stevandić napustio sjednicu Komisije za nadzor nad radom Obavještajno-bezbjednosne agencije. Dom naroda usvojio izmjene izbornog zakona. Mostarci nakon deceniju biraju vlast. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump pokrenuo postupak izlaska iz Svjetske zdravstvene organizacije. Vrijeme, sutra sunčano i toplo, za vikend kiša. Novosti TVK3 u 18.45.